Na prvi pogled vidimo samo kamen i sarkofage, kamene grobnice Salonitanki, ali upravo one su nam ispričale priču o životu žena koje su ovdje živjele. Kako? Sačuvale su male predmete, balzamarije s mirisnim uljima, nakit kojim su se ukrašavale, male amulete za zaštitu. Ti predmeti su im bili jako važni. Oni govore o tome u što su vjerovale, čega su se bojale, kako su se željele uljepšati i zapravo otkrivaju ono što im je bilo važno dok su šetale ulicama Salone. Čak i njihova imena, urezana u kamen, čuvaju priču o tome tko su bile, kojim svijetu su pripadale, gdje je u društvu bilo mjesto svake od njih. Ove žene su otišle, ali dok mi čitamo Salonu, njihov glas progovara.